Antica da skače. Miladinović pa Sisoko. Stanković. Ade Tunđi. Dobro rešenje. Miladinović, velika šansa. I 1-1 je. 83. minut. Minijatura mladog Igora Miladinovića. Partizan 1, Čukarički 1. Ponovo je veliki deo posla odradio Sande Ade Tunđi. Čukarički stiže do izjednačenja. Četvrti gol Miladinovića u Mozart Bet Superligi ove sezone. Za izjednačenje Čukaričkog u Kumskoj protiv Partizana. Ako gledamo prvo polovreme, Partizan je zaslužio više od jednog gola prednosti. U drugom, Čukarički zaslužuje ovaj gol. Prelepo dodavanje Ade Tunđija, šta reći za završnicu, za smirenost mladog Igora Miladinovića. Sve je dobro uradio, kao na malom futbalu. Izbacio Jovanovića, zadržao kontrolu nad loptom i ubacio je u praktično praznu mrežu. Prelep gol 20-godišnjeg Kruševljanina. 1-1 je u